إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Večeras imam završni dio iz tri načela, da završimo treće načelo koje govori o marifetu Nebi sallallahu alejhi ve sellem, odnosno spoznaje vjerovjesnika preko koje nam je dostavljena vjera. Došli smo do dijela u kojem kaže autor šejh Muhammed Abdul Wahhab, ba'athahu Allahu ila nasi kafe, poslao je Allah dželešanu, njega misli se poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhammeda, svim ljudima. Waftarada ta'atahu ala jami'i thaqalin, i obavezao je pokornost svim thaqalin od džina i ljudi, al džini wal insi, i džinima i ljudima. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišeno, ja ejuhan nasu, inni rasulullahi ilaykum jami'a, o ljudi, ja sam Allahu poslanik svima vama. Što se tiče ovog dijela, kako se može dokazivati s ovim ajetom da je poslati džinima i ljudima? Zato što arapska riječ en-nas, ja ejuhen nasu, i ovdje što kaže šejh Muhammed Al-Wahhab, ba'athahu Allahu ila nasi kafe, poslao svim ljudima, riječ nas kao osoba znači ljudi, ona ima u arapskom jeziku znači, uzeta je od riječi neus, a neus znači harake, harake tirab. Pa po tu riječ ulazi, znači ulazi onaj kogod se kreće, kogod znači ima mogućnost kretanja, a ko ima, kome se udahne duša od razumnih bića. Pa ulaze i džini i ljudi po tu riječ. Znači obuhvata riječ nas, obuhvata i džine i ljude. I zato, znači, kada je Muhammed Al-Wahhab rekao na početku, poslao ga ljudima, svim ljudima, a onda u nastavku kaže i obavezao pokornost i džinima i ljudima. Thaqalin, znači jedno i drugo vrsti stvorenja, i džinima i ljudima, što znači da se džini ljudi potpadaju pod nas, pod riječ nas, koja u osnovi, jel, značenje misli se na ljude, a u arapskom jeziku se može odnositi i na ljude i na džine. Također, u kuranskom ajetu, ovo ljudi, nas, može se odnositi i na džine i na ljude, ne samo na ljude. Ja sam vama svima Allahu poslanik, odnosno Allah šanu naređuje poslaniku da kaže o džini i ljudi, ja sam svima vama Allahu poslanik. Dobro, naslovku kaže, ovo je uopće poznata stvar, znači da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je, odnosno specifičnosti vjere Islama i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao posljednjeg poslanika i vjerovjesnika, specifičnosti je to da je poslat ovaj, svim ljudima koji su na dunjaluku, dok su poslanici prije njega slati narodima određenim, nisu svima. I to je spomenuto na poznatom hadisu Mutefekun Alejhi, gdje kaže poslanik u Titu Hamsen, lem jutahunne ahadun ghayri, kaže, dato mi pet stvari, nikom mimo mene, prije mene nije dato ta. Jedna od tih stvari je da je poslat svim ljudima, dok su prijašnji poslanici i vjerovjesnici slati narodima kojima su slati. Dobro. I to je opće poznata stvar. I zato kažemo, jel, znači, onaj kogod nakon što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postao vjerovjesnik, poslanik, kogod ne povjeri u njegovo poslanstvo, od ehli kitabija, od bilo koje sljedbenika, bilo koje knjige, ako ne povjeri Muhameda, on je kafir. Bez obzira što vjeri, znači sudnji dan i vjerovjesnike, sve vjerovjesnike prije njega i tako dalje. Zašto? Zato što nije povjerovao u posljednjih vjerovjesnika kojima je poslat. I u tom kontekstu došao nepoznati hadis u Muslimu, gdje je tačno naznačeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao čitav umetu. Umetu i oni, znači, i muslimana i nemuslimana. I oni koji su prihvatili islam i oni koji nisu prihvatili. Svima je poslat. I onaj ko ne povjeruje u njega od ehli kitabija, on će na sudnji danu se tretirati kao kafir i bit će u vatri.
Wa akmalallahu lahu din, i Allah Dželešanu je sa njim, odnosno njemu potpunio, sa njim potpunio vjeru, wa dalil qawlu ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišenog, el jeume akmeltu lekum dinakum, wa atmamtu alejkum ni'mati, wa raditu lekum l'islama dina. Danas sam vašu vjeru usavršio, mada ovo riječ akmeltu, atmamtu u arapskom jeziku znači isto, jedno znači usavršiti, potpuniti. Danas sam vašu vjeru usavršio, kako Besim Korku prevodi, i upotpunio svoju blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Ovo je poznati ajet, jedan od zadnjih ajeta, ima razilažen jedan savučenjaka da je ovo zadnji ajet koji je objavljen, ima i drugo mišljenje, od zadnjih ajeta koji su objavljeni u Kur'anu i gdje se naznačava da je vjera upotpunjena. Znači, propisi vjere su upotpunjeni. Nema potrebe da neko dođe sa nečim novim, osim da se iz istih šerijatskih tekstova Kur'ana i Sunneta analogijom ili sličnosti spuštaju propisi na nove stvari koje nisu spomenute u Kur'anu i Sunnetu. Dobro. U nastavku kaže od delilu ala meud, pardon. Jest. Od delilu ala meud, tih kaže dokaz da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam umru, da je preselio, qawluhu ta'ala, riječi uzvišenog, inneke mejitun, va innehu mejitun, ti si mrtav, odnosno ti ćeš umrijeti, i on će umrijeti, sigurno umrijeti, thume innekom jemen qijameti, inda rabbikum, tahtasimu, zatim ćete se vi na sunji danu kod svoga gospodara sporiti. Zašto ima potrebu da se naglasi da je umru, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam? Vi znate, poznati onaj događaj kada je preselio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kako Omer radijallahu anhu rekao. Znači, nije prihvatio njegovu smrt, dok nije došao i pregovorio Ebu Bekr i kada je rekao ni poznate riječi, koje obožavao Muhameda, Muhamed je umro. A ko je obožavao Allah Dželešanu, Allah Dželešanu je živ. I proučio onaj kuranski ajet u kojem se naglašava da će poslanik sallallahu umrijeti, kao i ostali ljudi, on je bešar. Dobro. U nasu, odnosno šta ovdje imamo da komentaršemo, ne, poslije tek bolan li bas. U nasu i da matu i u basu. Ljudi, kaže, kada umru, a smrt u šerijetu je izlazak duše iz tijela. To su šerijetski tretira smrću. Što znači, duša ostaje živa, a tijelo ono postepeno truhne kad se ukopa u zemlju, kad se zakopa. Duša ostane živa. Proživljavanje, vraćanje duše u tijelo. Oživljavanje tijela i vraćanje duše u tijelo. To znači, šerijetski se smrt tretira da tijelo napusti dušu. I zato ono poznato da je mala smrt. Mala smrt je u stvari šta prilikom spavanja kada duša napusti tijelo. Duša napušta tijelo, nekad napušta, ali zna napušta tijelo u toku spavanja. S tim da je to nije potpuno napuštanje, uvijek ima veze sa tijelom i osoba bilo šta da sanja, bilo gdje da duša da ode, osoba ako se probudi, duša se automatski vrati u tijelo. Znači kako to biva i tako dalje, to nama nije poznato, to stvar gajba, kao što ne možemo da skontamo dušu, kako izgleda, koji je oblik, vrlo malo znamo o duši i to je pojašnjeno u kuranskom ajetu spomenuto. A onda je kako da znamo Allahu Dželešanu u njegovom biću, ako ne znamo o stvorenju njegovom duši, koje je Allah stvorio, o njoj vrlo malo informacija imamo i ne možemo je pojmiti i shvatiti i slikovito opisati, a kako tek onda biće Allahu Dželešanu. Dobro. Kaže dokaz za ovo da će ljudi biti proživljeni, riječi uzvišenog, minna halaknakum wa fiha nu'idukum minha halaknako, od nje smo stvorili, misli se o zemlji smo stvorili, čovjek je stvoren od zemlji. U afihanu idokom, i u nju ćemo vas vratiti kada umrete, tijelo će biti sušteno, ukopano u zemlju. U minha nuhriđukom, iz nje ćemo vas ponovo izvaditi, tarete nuhra drugi put. Naravno, to su jasne riječi koje ukazuju na proživljenje nakon smrti. Vomina nuhriđukom, ponovo će vas iz zemlje oživjeti drugi put. Sura Taha, 55. ajet. Vakala Allahu ta'ala, riječi uzvišenog, Allahu en betekum minel arde nebata. Allah Dželešanu vas od zemlje poput bilja stvara.
Znači, kao što biljka izrasta iz zemlje, tako isto Allah Dželešanu stvorio, znači iz zemlje će oživjeti. Stvoreni smo od zemlje, thumma yu'idukum, zatim ćemo vas ponovno vratiti, fiha, znači u zemlju, ponovno ćemo vas vratiti u zemlju, yukhrijukum ihraja, i izvešćemo vas ponovo iz nje, znači proživljenju, sura Nuh. Znači, jedna i druga grupa ajta govori o tom proživljenju. Što se tiče proživljenja, da li će duša biti proživljena, da li se po ehle sunne vel džemaa, po većini učenjaka, bit će proživljeno, znači, znači i tijelo i duša. Ima razine toga, da li će, znači ima i drugi mišljenja, a ovo je najispravnije mišljenje. Detalje toga, to se spominje na drugim mjestima, na drugim knjigama, da ovdje ne spominjemo. وبعد البعث محاسبون, nakon proživljenja polagaće se račun. ومجزيون بأعمالهم, i bit će nagrađeni, znači ljudi će biti nagrađeni shodno svojim djelima, znači oni koji budu radili dobra bit će nagrađeni za dobra djela, koji budu radili loša djela, to se odnosi i na iman i na kufr, naravno, i unutar toga. Zašto ovo sve spominjem ovdje? Ovo spominjem iz razloga zato što, znači, to je opis u stvari sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, došao, sa čime je došao, znači, kako je pozivao tih prvih 13 godina u Mekki, pa onda u Medini, kako su propisi tekli, šta je, sa čime je došla ova vjera, znači, svi ti detalji, znači, ovdje je jezgro tog poimanja šta je islam. I poimanje, shvatanje islama i akida, gdje je spojena i akida i određeni fiski propisi od islama. Znači, šta nam je zadatak, šta je najbitnija stvar na zemlji, da budemo muvahidi, ispoljavamo teuhid, da se čuvamo širka, nakon smrti se dešava ovo, znači mi proživljenje, da ćemo biti, znači biti obračun za naša djela, i kaže da li do kladu tala, i dokaz za to su riječi uzvišenom, a volillahi ma fise mavati, vama fil arda laža šanu pripremno što nabesi na zemlja, li jeđ zjel ladine esau bima amilu. Da bi kaznuju oni koji su činili loša djela za ona djela koje su činili od loših djela. Va jeđ zjel ladine ahsenu bil husna. I da bi nagradio dobrom oni koji su radili dobra djela. Što se tiče ovdje hisaba, ovdje je naveo šejh Salih Usajmin, znači se komentar vraćam, hisab u šerijetu kaže adul a'mal il abdi yawm al qiyame. Hisab, račun, polaga račun u stvari kaže zbrajanje dijela roba na sudnjem danu. Kaže a džeza, odnosno džeza kazna ili nagrada, kaže huve thawab bin na'im il muqim u darih il dženne. Kaže, to je nagrada, znači za nagrada vječnim uživanjem, neprestanim uživanjem, čije će mjesto biti u džennetu. Kaže, evil azabul elim ili bolna kazna, bolna patnja, vadaruhu nar, a mjesto je u vatri, u džehennemu. A to, na to ukazuje ovaj ajet koji spomenuo Muhammedul Wahab. Kaže, omen kezebe bil ba'fi kefar. Onaj ko negira da će biti proživljenje, kaže on tim uvjerenjem čini kufr, izlazi iz islama koji muslima. Vodilu kao le ta'ala za'mal ladine kafaru ele yub'athu. Misli nevjernici da neće biti proživljeni. Kul bela wa rabbi. Reci svakako, tako mi moga gospodara, la tub'athune. Sigurno će biti proživljeni. Thumma la tunabbi'unna bima 'amiltum, i bit ćete obaviješteni za ono što ste radili. Wa zalika 'ala Allahi yasir, a to je Allahu dželešanu lahko. Dobro, nakon ovoga kaže wa arsalallahu jami'a rusul mubashirin wa mundirin. Kaže Allah dželešanu je poslao sve poslanike da obraduju i da upozori, da donesu radosno vije sa čime? Sa vjerom, sa islamom, sa uputom, pa koje slijedi, završi u dženetu. Munzirin, i da upozore na one koji se ne odazovu i ne budu slijedili, ne budu slijedili ono što je došlo sa vjerovijesom, sa poslanikom, sa Kur'anom,
da će biti njihov završetak u džehennemu. Podelio kao Allah ta'ala rusulen mubeširine ve mundirin. I kaže, poslanika smo slali mubeširin, da donose radosne vijesti i da upozoravaju na bolnu kaznu, ko se nadzove. Di ella yakuna lin nasi ala Allahi hujja. Da ne bi ljudi imali protiv Allaha opravdanje, dokaz protiv Allaha. Nije nam niko došao, nismo znali, nismo čuli. Badaru su nakon što budu poslati poslanici. Evoluhum Nuh, prvi od poslanika, ovdje sam govorio o poslanicima, je bio Nuh, wa ahiruhu Muhammed, a zadnji je bio Muhammed. Što se tiče ovdje, samo da se zadržimo na ovom na bišaretu, na izaretu. Što se tiče, znači, ovdje što kaže autor, da je Allah Žešanu slao sve poslanike da obveseli, da obraduju i da upozori. I to je spomenuto u kuranskom ajetu. Šta znači bišaret? Bišaret znači radosna vijest onome komu bude pokoran. Uspjeti i na dunjalku i na ahiretu. Anidare, upozorenje, limena asahom, onaj kojim bude nepokoran vjerovjesnicima, poslanicima, minel husrani fi dunjal ahiret, odnosno da će biti, da će propasti i na dunjalku i na ahiretu. Dobro. A onda kaže, naveo je ovdje, spomenuo je da je prvi rusul, prvi poslanik bio Nuh alejhiselam. A da je zadnji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hateme nebijin, što ćemo spomenuti poslije. Da pročitamo samo riječ Muhammeda al-Vahaba, kaže zadnji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, wa huwa hatemu nebijin. On je pečat vjerovjesnika, la nebije ba'dehu, nema vjerovjesnika nakon njega. Udelio kao Allah ta'ala, ma kane Muhammedun eba ehadim mirđalikom. Dokaz za to su riječi uzvišenog, nije Muhammed otac nikom od vas. Vala kaže Resulullah wa hatem nebijin, nego Allahu poslanik i zadnji, odnosno pečat vjerovjesnika, zadnji vjerovjesnik. I oko ovo nema, među učenjacima nema razilaženja oko ovoga, da ovo znači hatem nebijin, pečat vjerovjesnika, pečat je nešto zadnji, završen, što se stavlja. I to je potvrđeno u hadisima. Dok danas imamo neki koji su isfilozofirali ovo, i to obično nemuslimani, da ovo ne mora znači da je on zadnji vjerovjesnik, zadnji poslanik. I odatle dolaze te šubhe neke od ovih što sebe proglašavali da su, da se njima spušta objava, da su oni nasljednici, da su vjerovjesnici nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Negiraju njegovo vjerovjesništvo, ali tvrde za sebe da su vjerovjesnici nakon njega. Negirajući ovo da je došlo u Kur'anu i da ovo znači hatem nebijin, pečat vjerovjesnika, da je on zadnji vjerovjesnik. Čime se naravno oprično iđma učenjaka i oko toga nema razilaženja. Međutim, ovdje vraćaju se strane, ovo je neko pisao od nemuslimana, pisao, analizirao tu rič, šta znači pečat vjerovjesnika i tako dalje, da to ne mora znači imati to značenje i tako dalje. Napravljeno tek neka filozofija i naravno takvima se ubaci šubha iz odatne priđim šeitanja. Bodelilo ane Nuhan evola rusul, kaže dokaz da je Nuh bio prvi poslanik, kao Allahu ta'ala, inna evhajna ilike kema evhajna ila Nuh, kaže Allah Žešanu, inna evhajna, mi objavljujemo tebi, jer mi smo objavili tebi, kema evhajna, kao što smo objavili Nuhu, on ne bi jene mi badih, i kaže vjerovjesnice nakon njega. Šta je ovdje, znači za nju ovdje se ne spominje Adem, ali nisam. Adem je ispravno po većini učenjaka da je Adem bio, da nije bio poslanik, nego bio vjerovjesnik. Uz poznato na razilaženje oko definicije, poimanja šta je razlika između vjerovjesnika i poslanika, o tom se govorilo u nekoliko navrata u raznim komentarima. Ovaj kuranski ajet, malo prije smo ga preveli i pročitali, ovo dva kuranska ajeta koji, sa kojima dokazuje ovdje šejh Muhammed al-Vehab, odnosno što se tiče risaleta, znači treba da znamo, znači objava da Allah Dželešanu dolazi ili kao poslanstvo ili kao vjerovjesništvo. Adem je bio vjerovjesnik. Znači, Adem je bio vjerovjesnik, došao sa vjerovjesništvom.
Znači, on nije bio poslanik. On nije bio poslanik i to je ispravan stav. Ovdje to naglasio, autor je spomenuo to malo detaljnije. Pa kaže ovdje, što se tiče iha, odnosno iha, znači objave koja dolazi od Allaha dželešanu, ovo malo prije što sam spomenuo, znači iha, znači, odnosno vraća se na riječ vahje, objava, znači može biti nubuvet, vjerovjesnik, može biti risala, poslanstvo. Pa je razlika između toga, i to naglasio ovdje Muhammed el-Vehhab, i to na čemu je većina učenjaka ehli sunneta, a to je znači da je prvi vjerovjesnik bio Adem alejhiselam, a da je bio prvi poslanik Nuh alejhiselam. I dokazuje s ovim ajetom, znači mada ima lagano razilaženje oko toga. Dobro. Direktni dokaz po pitanju ovog ajeta, vezano za Nuha alejhiselam, je, kaže, hadis od Enesa ibn Malika, dugi hadis u dva sahiha. Što se tiče šefata, hadis mutefekun alejhi, znači što se tiče šefata, pa se spominje Adem alejhiselam, pa se navodi tu i tu Nuhan awwal rasul, pa došlo u tekstu hadisa mutefekun alejhi, znači kada misli se ova na meukefu, kada se budu poslanici, odnosno vjerovjesnici jedan od drugog spominjali da je on radio neki prekršaj, pa kaže idi do sljedećeg poslanika. Uglavnom u opisu tog događaja, te priče, tekst hadisa koji direktno govori da je Nuh bio prvi poslanik, je došlo i tu Nuhan evole rasulin ba'atehu Allahu ila ehli l'art. Kada je, znači, Adem rekao, znači, on lično kaže, kada mu dođu ljudi i traži od njega da čini šefat kod Allaha dželešanu, kaže, idite Nuhu, prvom poslaniku koji je Allaha dželešanu poslao na zemlju. Što znači da je direktan šerijski tekst u dva sahiha, da je, znači, koje potvrđuje naravno što je došlo u kuranskom ajetu, mada u ovom kuranskom ajetu može jel, da se i drugačije protumači. Dobro. Nema potrebe da sad ulazimo u detalje, da dodamo još dodatni šerijski tekst ono što je spomenuto. Zašto? Zato što šejh Muhammed el-Vehhab, za uglavnom sve što je spomenuo ovdje, spomenuo dokaze. Vrlo malo stvari je rekao, a da nije zato naveo neki dokaz. Ili iz Kur'ana, sunete, ili jedno ili drugo, ili iz oba izvora šerijatska. Kullu umetin ba'atallahu ilaiha rasulen, kaže, svaki umet Allah dželešanu poslao mu je poslanika. Min Nuhin ila Muhammed ya'muruhum bi ibadatillah, kaže, od Nuha do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem naređiva ibadatillah, da čini ibadat Allahu dželešanu vahdehu jednom jedinom, wa yanhahum an ibadati tagut, i zabranjiva da čini ibadat tagutu. Tagutu, znači, u općem značenju svemu ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. Wa dalilu qawlu ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, mi smo poslali svakom ummetu, svakom narodu, svakoj skupini, poslali smo poslanika, en ja'budullahe. Zašto smo poslali? Da obožavaju Allaha dželešanu, da njemu ibadet ispoljavaju, da njega samo prihvate za božanstvo i uzmu za božanstvo. Vajtanibu tagut, i da se kloni taguta, svega ono što se obožava mimo Allaha dželešanu i što se uzme za božanstvo mimo Allaha dželešanu. Zanimljivo ovdje da spomenu, naravno u ovom kontekstu imaju i drugi kuranski ajeta koji potvrđuje ovu istu stvar, da je Allah dželešanu slao, da je slao mnogo poslanika raznoraznim narodima i da je ista poruka svima bila, da obožavaju Allah dželešanu, da se kloni širka, odnosno kloni taguta. Znači, tako da je, znači, da se misionarstvo dava svih vjerovjesnika i poslanika može spojiti u dvije stvari, kao što ovdje navodi šejh Salih Usajmi, kaže, prva stvar, kaže, emru bi ibadetillahi vahdehu, naredba da se ibadet ispoljava jedino Allahu dželešanuhu. Naravno, kaže, to ujedno u sebi sadrži, kaže, ennehju ani širk, zabrana širka. Ako je naredba da se ispoljava ibadet Allahu dželešanuhu, to znači da je zabranjen širk. Ani abudullah, a to je spomenuto u kuranskom ajetu. Znači,
Lekad basna fi kulli ummeti rasula, svakom narodu smo slali, svakom umetu smo slali poslanika da obožavaju Allaha dželešanu. To je prva stvar. Kaže druga stvar, nehyu an ibadeti tagut, kaže zabrana činjenje ibadete tagutima. A kaže to u sebi sadrži mutadamin lil amr bil kufr bi, to u sebi sadrži kaže naredba da, da se čini kufr u taguta, da se negira tuga tagut. Vaštani bu taguta, dokaz za to kaže vaštani bu tagut i klonite se taguta. Dobro, onda dalje i u nastavku kaže voftara da ala, naravno ovdje sad ima zanimljiva mesela to po pitanju slanja svim umetima, narodima poslanika. Mi ako bi sad uzeli recimo redom, ako bi neko sada htio da analizira, kažemo isto historijski, ko je slat Rusima, koji poslanik je slat Rusima, ko je slat Inkima tamo u Americi, ko je slat tamo nekim plamenima u Africi. Ima tu podataka, da li znamo ili ne znamo, tako da je. Kako razumijete onda umet? Jer se misli na, na narod, na naciju. Nacija je nešto novo, novi nacija nastala tek od, od Napoleona, on je proširio taj, tu novotariju nacionalizma naciju kroz Evropu i dalje, od ratova, nakon Francuske revolucije, prije toga nisu postale nacije. Narod je onako, je svoj, i narod, termin naroda nije bio baš čisto jasan i formiran. Postao su prije plemena, skupine određene, veće ili manje. Kako onda razumijete to u svakom umetu? To je zanimljiva tema i dobro bilo da se to nekad obradi, da se, da se detaljnije istraži i tako dalje. Kako se misli, kako, naravno nema sumnje da je to hakli istina, međutim kako da to razumijemo u stvarnosti, je li to moguće historijski potvrditi? Historijski, znači i sa strane izvora islamske, od strane muslimana, širijski, u historiji, knjigama historije od strane muslimana i nemuslimana. Dobro, u nastavku kaže waftara da ala jami'il ibadi al kufr bi tagut, i kaže obavezuje svi Allah dželešanuhu je učinio farzom svim robovima da čini kufr u taguta wal iman billahi, i da imaju iman vjerovanju Allaha. Naravno to znači to je došlo dokaz za to je, jel on ovdje spomenuo taj dokaz, la ikraha fid din, la ikraha fid din, nema prisile u vjeru. Nema prisile u vjeru, a ima prisile u vjeri. Znači onaj koji u vjeri ima prisile roditelja, prisili dijete na nešto, namjesnik da prisili svoje podanike koji su u njegovoj vjeri, a nema prisile u vjeru. Shodno tumačenje razilaženog učenjaka oko ovog ajeta, da li je derogiran, nije derogiran. Ima li prisile u vjeru. Znači neko nije musliman da ga sad natjeraš, nasilno da ga natjeraš u islam. Ovaj ajet ukazuje da je to zabranjeno. A ako njegov tumačenje, da li je drogija, nije drogija, ima poznato razilaženje, to možete naći u tefsiru. Kad te vejina rušdu min alaj, kaže, jasna je uputa od zablude. Feme jekvor bi taguti u imim bila. Kaže, ko čini kufr u taguta, uznevjeruje taguta, sve ono što se obožava ime Allah dželešanu, wa yu'min billah, i vjeruje Allaha, faqad istamsaka bil urwati l-wuthqa, uhvatio se čvrste veze, odnosno koji veze, la ilaha illallah, la infisame leha, koja se ne kida. Znači najčvršće se veze drži, koja se ne može prekinuti. Ovo poslije spomenuo šejh Muhammed el-Vehab, a mi ovdje odmah spominjemo, a prije toga kaže Muhammed el-Vehab, kale ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, znači ovdje govori sad o pojašnjenju riječi tagut. Kaže ibn al-Qayyim, mana tagut, značenje riječi tagut, ma teđavese bihil abdu hadde. Prevećemo tu definiciju, uglavnom opća definicija, opće poznata definicija taguta, a to je sve ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. To je opće raširena poznata definicija. Uz dodatak ono, a da je taj ko se obožava, da je zadovoljan sa time. Neko se može obožavati, a nije zadovoljan sa time, ko Isa ali Isa, njega obožavao, ali su uzeli za obožavstvo, a nije zadovoljan sa time, znači nije on tagut. A ovdje je naveo šejh Muhammed el-Vehab, on je naveo ovdje definiciju, jednu najbolju definiciju koja se može naći u islamskoj literaturi za poimanje taguta, jer obuhvata sve vrste taguta.
mada ona malo teška za razumjeti. Pa kaže ovdje, omana tagut, značenje taguta, kao što kaže Ibn Qayyim, kaže ma teđaveze bihil abdu hadde. Kaže, to tagut je sve ono sa čime rob pređe granicu. Kakvu granicu? Min ma'budin, od onog što se obožava. Eumet buin, ili onog ko se slijedi, ili onog kome se biva pokoran. Tako da se ovdje, znači ovdje se proširuje ono osnovno poimanje taguta je znači sve ono što se obožava mimo Allaha dželešanu, priđe se granica, znači koja se granica tu prelazi? Granica je tu da se obožava Allaha dželešanu, on jedin zaslužuje da se obožava. Pa kad neko tu priđe granicu, obožava nekog drugog, znači obožava taguta. A kako metbu'in, kako muta'in? Metbu'in, ko se slijedi? Slijedi se ko? Ulema. Ulema se slijedi, učeni ljudi. I oni mogu biti taguti. Mutajn, pokornost, to su namjesnici vladari. I oni mogu biti taguti. Kada oni mogu biti taguti? Mogu biti taguti onda kada ulema poziva u batil, kada je znači, neispravna ulema, pokvarana ulema. Kada poziva na ono za što nema argumenta ni dokaza. I ovo ne ulazi ono razilaženje među učenjacima, određeno razilaženje u poimanju određenim meselama. Ne misli se na to razilaženje među učenjacima, da to neko od njih odšao u tagute, neko nije. Ne misli se na to, naravno. Znači, metbojn, onaj ko se slijedi, slijedi se ulema učeni ljudi. Ako su ti učeni ljudi, znači, pokvarena ulema i on ti pojašnjava da je nešto od vjere što opriječno šarijaskim tekstovima, jasno ko dan, a drugi to pojasnili, znači on prelazi, ide u status taguta, uleme taguta. Ne uleme taguta ko slijedi tagute, nego uleme, on sam po sebi biva tagut. A tu u praksi jako teško spustiti na nekoga, znači to je jako teško, to više onako teorijski govorimo. Evo mu tajn, ili pokornost. Ako se biva pokorno namjesniku, na stepenu toga da je pokorno na onemu što je oprično, što je došlo u vjeru islamu. I tada pokornost tom namjesniku diže njega na stepen da on tagut. Primjer toga imamo detaljnije, to se obrađuje na nekim drugim tekstovima. Uglavnom, ova definicija, ona je sveobuhvatna, ona obuhvata sve te vrste taguta. Mada su ovi taguti po pitanju onaj ko se slijedi i onaj kome se biva pokoran, gdje se odnosi uglavnom na ulemu i na namjesnike, na vođe naroda, predsjednika i tako dalje, mada je ona, znači, ona je ređim slučajima i teže ispuštati na njih taj propis. Dobro. Onda ovdje Muhammed al-Vehab naveo, odnosno, da se vratim ovdje na poimanje koje je spomenuo šejh Sa'di, kaže ta'ud lehu ma'nejan, kaže, tako da ima dva značenja. Prvo značenje, a to je, kaže, specifično značenje, određeno, huve šejtan, وَهُوَ الْمُرَادِ فِي الْقُرْآنِ دَلَتَاقَ. Kaže, tagut misli se da je on šeitan. Kaže, na njih se odnosi to u Kur'anu, kada na mjestima gdje uđe tagut, uglavnom se misli na šeitana. I zaista tako kod nas u prijevodu, značite tamo kod Besedu Korkuta, da na većini mjesta gdje se spominje riječ tagut, da prevodi sa šeitan. I to nije greška, jel? Tako u tefsiru dođe. A drugo značenje taguta ili tavagit, kao što je došlo ovdje spomenuto, ili u kuranskom vladine keferu, eulijahum, tagut. Oni kaže, koji ne vjeru nevjernici, eulijahum, njihovi prisni prijatelji, eulijahum, njihovi prisni prijatelji su tagut, ili oni su prisni prijatelji tagutu, juhriđuhum mine nuri, oni ih, taguti, kaže, izvode iz svjetla ili dulumat, u tminu, u mrak. A ovo najbolje, znači što je definicija, ovdje potvrđuje i šejh Salih Usajmi, da je najbolja definicija koja je rečena po pitanju poimanja taguta, to što je rekao Ibn al-Qayyim u svojoj poznatoj knjizi I'lamul muvaqqi'in. Znači u pojašnjenju taguta. A onda je naveo nam primjere, šejh Mahmud al-Vehab je naveo primjere, praktične primjere, ko su ti taguti? Pa kaže, tavagitu kathirun ru'usuhum hamse. Kaže, taguta ima mnogo. Taguta, znači onog što se obožava ime Lažešanu, ima mnogo. Njihovi glavni taguti, najbitniji, najpoznatiji i najrašireniji, še imam da pričao za svoje vrijeme, to su pet taguta. Kaže, Iblis,
la'anahullah, iblis, kaže, proklao ga Allah. Ovdje ima poznato razilaženje među učenjacima, da li je propisano, kada god se spominje riječ iblis, da izgovorimo ovu dovu la'anahullah, proklao ga Allah. Je li to sunet reći? Ili ne? Šejh Mahmud al-Vehab je uzeo to da, uspomenuo je to, znači iblis la'anahullah. Dok ima drugo mišljenje koje kaže da to nije propisano reći. Al-Šanu je došlo u kuranskom ajetu da ga je prokleo. Ali da li imamo šerijski argument koji potvrđuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada god spomeni riječ iblis da kaže la'anahullah kao vid dove, to je ono što treba potvrditi. To je ono drugo mišljenje koje kaže da to nije propisano. Znači prvo kaže iblis. Zašto iblis? Naravno, ne treba se oko toga obrađivati, pojašnjavati zašto je iblis tagut. Ako nekom treba pojašnjavati, znači to onda može posebno, posebno neko predavanje na to napraviti. Drugi tagut, kaže, men ubide, druga vrsta taguta. Men ubide vahuva radin, kaže, onaj koga obožava, on je zadovoljan sa time. Sa ovom definicijom se izvodi Isa, ali Isa nam iz toga. Njega obožavaju, ali on nije zadovoljan s time. Niti je pozivao da ga ljudi obožavaju. Drugo kaže, meni da šejen, druga vrsta taguta, meni da šejen min ilmin gajb. Onaj ko tvrdi da zna nešto o gajbu, o nepoznatom. Molim? Treće, men idda šejen min ilmin gajb. To je treće ovdje spominuto. Sve da, može, to ima razlike u knjizi ovdje. Kaže, znači, ko tvrdi da zna nešto od gajba, četvrto, men da'a nase ila ibadeti nefsi, ko poziva ljude da njega obožavaju, kao što je faraonja. A ovo treći, odnosno, ko tvrdi da zna nešto od gajba, to se misli da ovdje na ovi, na gatare, proroke i tome slično, da su i oni vrsta taguta. Peto, vamen hakeme, bihajri manzila, onaj ko vlada i sudi po ono što nije Allahšan objavio. Znači ne vlada po šerijatu, po islamu. I to je vrsta taguta. I to je spomenuto u kuranskom ajetu. I onda navio ovdje kuranski ajet za ono prethodno spomenuto, za taguta, kufaru taguta, iman u Allah, Allahšanu, spomenuli smo taj kuranski ajet, like rahifid din, nema prisile u vjeru. Što se tiče ovdje ovog taguta, zanimljivo ovdje peta vrsta taguta. Men hakem bihajri manzila, onaj ko ne vlada po šerijetu, da vlada po nečemu mimo ono što Allah šano objavio. Zanimljivo tu u komentaru šejh, kod njeg sam to prvog našao, da je rekao šejh Abdurrahman Barrak, poznati šejh današnji, a on je bio učenik Bin Baza, da kaže da može biti, znači da osoba može biti da ne vlada po šerijatu i da se naziva tagutom, a da nije kafir. To je prvi put kod njeg pročitao, pa bilo nejasno kako to može biti, jel? I vjerojatno mnogi kad čuju to kako će biti tagut, a da nije kafir. Iz razloga, jel, što, a vraća se na ono poznato razilaženje, da osoba koja ne vlada po šerijata, ubijeđen da je vađi vladati, a ne vlada iz određenog razloga, poznati onaj stav učenjaka kaže da time nije izašao iz islama. Na tom stavu se između ostalo savremeni učenjaka i Bin Baz, Ibn Taymin, i šejh Albani i mnogi drugi učenjaci od selefijske uleme, imaju drugi stav, treći i tako dalje, ali znači onda, a šta znači, a on je nazvan je tagutom, jer ne vlada po šerijetu. On se naziva tagutom, a ne mora znači da je izašao iz islama. Da li to isto znači za ove neke druge vrste? Neko ko tvrdi da zna nešto od gajba, a da se naziva tagutom, a da nije izašao iz islama. I to se može u detalje pojasniti. Sjeća tako kad smo radili 10 dila koji izvode iz islama, poništava islam, pa smo govorili o tim detaljima. Kada je vrste tog način tvrdnji spoznaje znanja gajba i tvrdnje da se zna gajb, kada izvodi islama, kada ne izvodi, od onog koji vjeruje u to, prihvata to i tako dalje. Ima tu detalja dosta, znači. Dobro. Uglavnom, nakon ovog kuranskog ajeta, kaže ovo hada mana la ilaha illallah. Kaže, ovo je značenje riječi la ilaha illallah. Šta je značenje riječi la ilaha illallah? Ono, prijetodno, što je rečeno, kufr u taguta i iman u Allaha dželešanu. La ilaha illallah. Nema božanstva
osim Allaha. Nema božanstva koje zaslužuje da se obožava osim mimo Allaha Đelešanu. To u stvari la ilaha, to u stvari ono kufru taguta i vjerovanju Allaha. La ilaha, nema božanstva koje zaslužuje da se obožava, to je kufru taguta. Ila Allah, osim Allaha Đelešanu, to je imanu Allaha Đelešanu. Dobro. I tim, s ovim smo mi završili završili ovdje, naravno još imaju da završili sa hadisom, glavno da hadis je slab, ima u njemu slabosti, šejh Albani ga ocjeni vjerodostojno, hadis ima slabosti. Kaže u fil hadis je Rasul Islam, Rasul Emri, glavna stvar je Islam, u amuduhu salah, i njegov glavni stub je namaz, u advirvetu se namih, i najviši njegov vrh je el džihadu fisa bila, bobe na lahom putu. Hadis bilježi ga Tirmizi, u hadisu ima slabosti. I s time smo završili ovu laganu kratku knjigu koja nam rezimira ispravno poimanje Islama i ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah da bude dokaz za nas, a ne protiv.